U kojoj mjeri je neophodna reforma obrazovanja u našoj zemlji? Više o toj temi razgovaramo u narednih 15 minuta sa profesoricom Jasnom Duraković. Dobar dan vam želim, dobro nam došli. Dobar dan, hvala i vama i hvala na pozivu. Evo najprije da upoznamo naše gledalce. U subotu 28. januara održana je konferencija na temu obrazovanje na margini reformske agende. Pa evo, kažite nam kakvi su zaključci sa održane konferencije. Pa evo, dakle, ovo je jedna iznimno važna tema i vrlo, vrlo široka, da kažem, a i na samoj konferenciji je mnogobrojnih A, pitanja s kojima se naravno trebamo svimi i pozabaviti. Ali evo ja ću reći ukratko a, konferencija dakle organizirana u oči a, obježavanja petogodišnjice smrti profesora doktora Nijaza Durakovića. Upriličena je na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu a, gdje evo, ja radim a, već deset godina. A, Organizirana je u saradnji sa Centrom za politike i upravljanje i naravno Fondacija Nija Zuraković. A naravno u tom svemu da. fakultet zaista jeste naš partner u saradnji već ovaj, evo peta godina, tako što ustupa svoje prostorije i što na neizvjestan način participira u tom nekom akademskom diskursu, da tako kažem. I ovo je A, zaista vrlo, vrlo ozbiljna tema i mi smo ovom konferencijom a, pokušali napraviti svojevrsnu uvertiru a, u ono što, nadam, se slijedi, a to je niz a, različitih naučnih, to je stručnih rasprava po pitanju ne samo visokog obrazovanja u BiH, već općenito obrazovanja i statusa obrazovanja u ovom društvu. Jer čini mi se da, da evo, kao što je i naslovljena tema konferencije bila, da obrazovanje zaista... A, stoji na marginama društva, ne samo na margini reformske da. agende, već zaista negdje, negdje na, na, na samom rubu provalije, čini mi se. Da. I to je, to je ono što je zaista jako žalosno. Evo, visoka stopa nezaposlenosti zapravo je rezultat nekvalitetnog obrazovanja u našoj zemlji. Trenutno stanje, kakav je odnos potreba tržišta rada i obrazovanih građana u Bosni i Hercegovini? Pa vidite, dakle, vrlo je, vrlo je diskutabilno zapravo uopće govoriti o tržištu rada pod navodnim znacima. U Bosni i Hercegovini postavlja se pitanje da li uopće postoji tržišta rada u Bosni i Hercegovini. A, ako ono postoji, a ja vjerujem da postoji, dakle, jer mi smo vrlo, vrlo onako specifična zemlja po našem političko-pravnom ustrojstvu, po svim našim nefunkcionalnostima, zapravo po različitim nadležnostima, ingerencijama i tako dalje, po tim neusklađenosti propisa, političkih propisa koji se posebno tiču federacije, ti kantonalne nadležnosti i tako dalje, zapravo jako je teško o tome govoriti koje su to potrebe tržišta rada zato što nisu provedene temeljite analize ekonomske analize pojedini poslodavci dakle udruženje poslodavaca federacije i BH se bavi ovim pitanjem i oni imaju određene statističke podatke ali je to nedostatno, nedovoljno da bismo mi ozbiljno o tome govorili a mislim da je ovo krajnje vrijeme da se ozbiljno o tome progovori dakle ovo je između ostalog bila i još jedna od motivacija zašto smo organizirali ovu konferenciju na ovu temu. Dakle, evo, ako ćete uzeti zvaničan dokument reformske agende, da. porazno je da se u toj istoj reformskoj agendi obrazovanje spominje čak samo u jednoj rečenici. Dakle, to je stravično ali je to opet dovoljno ponavljam da se o tome otvori šira diskusija dakle da se zaista ovo isproblematizira na način da mi usklađujemo obrazovne procese nastavne planove i programe sa potrebama tržišta rada u postihecivni i da to bude ona glavna da zaprovokarka u tom reformskom procesu da reforma treba da radi na usklađivanju potreba tržišta rada sa obrazovanjem u Bosni i Hercegovini. Dakle, to je ono što je suštinski važno. I evo, zaista, ta konferencija i jeste bila temelj. Postavili smo neke, neke dakle, otvorili smo vrata zaista mnogobrojnim diskusijama, mnogobrojnim pitanjima. A ja moram naglasiti da je ovdje bio... A, izuzetno uh, renomiran, da tako kažem, uh, akademski odziv uh, profesor sa različitih fakulteta, ne samo univerziteta u Sarajevo, već imali smo čak i paneliste koji su došli iz ovaj, Republike Srpske. Dakle, zaista smo sve obuhvatno posmatrali ovaj problem. Um, panelisti koji su imali izuzetne, uh, dakle, izuzetne izlaganja, koja su nam poslužila za, u zapravo u kreiranju zajedničkog, neću više reći ni nacrta, već sada evo što, što jeste zvaničan dokument, da? a to je, ako mi dozvolite, Svakako ja bi voljela zvonite. da pročitam, zapravo imate skuzigu, evo da sada po prvi put Izvolite. javnost javno čuje o čemu se tu radi. A, učesnici ove konferencije su zapravo napravili deklaraciju ovaj, koja će biti, poslana svim odgovornim dakle, faktorima, svim onim uh, odlučujućim faktorima u procesima dakle, kreiranja zakonskih rješenja i kreiranja obrazovnih politika. Mi ćemo usmjeriti ovu deklaraciju svim tim ovaj, vladama, ne, ne samo kantona, već zaista na nivou čitave države a i naravno svim učesnicima široj akademskoj javnosti, široj javnosti općenito. Tako da će svi zaista biti upoznati sa našim uh, težnjama, uh, sa našim uh, zahtjevima da se reforma u, u, ovaj, u obrazovanju zaista provede onako kako je zamišljena. A da to ne bude čak samo neko mrtvo slovo na papiru. Znate, evo dakle, ta deklaracija ovaj, koja zaista podržava uh, i smatra da je obrazovanje suštinski važno, A, i da je to generalno razvoj, važno za razvoj društva, deklaracija govori. Dakle, budući da smo svi mi saglasni da Bosna i Hercegovina zaista nema smislenu prije svega i sistematiziranu obrazovnu politiku, Mi, evo, kao akademski radnici i, i svi oni koji su bili učesnici, insistiramo na koordinaciji i sinhronizaciji svih sudionika obrazovnih procesa i donošenju jedinstvene, usaglašene i strateške obrazovne politike. U tom kontekstu naše prijedloze koji će kasnije biti upućeni jesu da se zaista evo, i to obrazovanje ili zakon o visokom obrazovanju kojem ću, nadam se, malo kasnije govoriti, podigne na viši nivo obrazovanje mora imati krovnu instituciju. Dakle, politike obrazovanja moraju biti donesene od samog vrha. To je, dakle, država. Država treba da bude odgovorna, ne kantoni. Pazite, kantoni, dakle, čini mi se, imaju ponekad da. veće, veće nadnožnosti i veća prava nego sama država. I što je potpuni absurd. Jel? I zato jesmo dovedeni u, u, u pitanje same propasti obrazovanja i obrazovnog sistema u BiH. A buduća zakonska rješenja moraju biti suštinski reformski zahvati, a ne puko birokratiziranje i prenormiranje a, kako se preferira dakle, u trenutnim političkim elitama ja moram ja. ovo glas reći a dakle interes društva mora biti kvalitetno i depolitizirano obrazovanje i to je ono što je suštinski ovaj važno i što jeste sadašnji problem neophodno je razvijati nastavne planove te studijske smjerove i i programe u skladu sa društvenim potrebama u skladu sa tržištom rada, kao i u duhu ideje slobode i kritičke misli, te razvijati kompetencije nastavnika i njihove veće društvene odgovornosti, kako studenta, tako i nastavnika. Dakle, ovdje moramo biti potpuno ravnopravni. Da. Insistiramo na podršci razvoju kvalitetne nastave, koja nije reproduktivna, dakle nije teoretsko ponavljane znanja. I na tom je da učinimo učenike, to je studente, kako da ono što nauče znaju i primijeniti što će reći da imaju vještine tome, koje su adekvatne i potrebne za, za tržište rada. Dakle, kad izađu sa tim diplomama, da ne mašu s njima, da se ovako kolokvijalno izrazim, već da zaista ta diploma bude odraz kvalitetnog znanja, obrazovanja i vještina koje su oni stekli u toku tog ovaj studija. A, autonomija univerziteta mora biti praćena javnom kontrolom kvaliteta rada također. A istovremeno potrebna je javna debata o modelima finansiranja visokog obrazovanja. I vidite, kao što je za većinu ostalih stvari, uvijek su financije najveći problem. I zato i kažem, dakle, krovna institucija mora da se brine o budžetskim sredstvima koja će biti raspoređena na pravilan način. Dakle, kanton, nažalost, iz godine u godinu sve manje i manje sredstava odvaja za visoko obrazovanje i za obrazovanje općenito. Da. I to je ono što, što mnogi ne razumiju i, i ne shvataju da nije zaista ni do nastavnog kadra, niti do univerziteta ovaj, u Sarajevu, niti do pojedinih fakulteta, već do činjenice da mi jesmo limitirani u samom osnovu jer nemamo, nemamo dovoljno materijalna sredstva koja su omogućena za praktični rad studen prije svega. Dakle, nedovoljno kapaciteta. A također, je, bit ću vrlo kratka, dakle, samo da, da završim sa deklaracijom. Neophodna je standardizacija kvaliteta na svim nivoima obrazovanja. Dakle, te uspostava i razvoj interne i eksterne kontrole kvaliteta. A, također, insistiranje na većoj podršci države naučnoj i istraživačkoj a, djelatnosti kao i na mobilnosti nastavnika i učenika, to je studenta. I na kraju, nužno je promovirati znanje i kompetencije kao vrijednost, dakle, jer je to suštinska vrijednost društva. A, kako bismo upravo na taj način motivirali mlade da obrazovanje shvate kao svoj razvojni put A, i naravno da budu put ka društvu znanja. Da. I to je ono što, što evo ja ovdje jasno i glasno proklamujem sada. A, i, i nadam se zaista da, da ćemo ne samo otvoriti e, niz e, stručnih rasprava, ovome već e, neke ključne faktore malo više izvršiti pritiska u stvari da se oni ovaj, animiraju u toj mjeri da zaista podzmu nešto. Najprije vam se zahvaljujem na ovim ekskluzivnim informacijama koje ste proslijedili nama i našim gledalcima. Evo, spomenuli ste visoko obrazovanje u Bosni i Hercegovini, naročito u kantonu Sarajevo. U decembru prošle godine usvojeni nacrt zakona o visokom obrazovanju u kantonu Sarajevo. Je li to već neki korak ka naprijed, neki pomak, ako možemo tako reći? Pa da vam kažem, evo ja sam uh, upravo u, u toku je javna rasprava u samom rektoratu Univerziteta u Sarajevu. Ovaj, ja sam naravno otišla malo ranije kako bi došla ovaj, kod vas ovdje u studio, ali nije mi žao naravno naprotiv, uh, mislim da je ovo sjajna prilika da evo kažem nešto i o tome. Uh, uh, mislim da morat ću biti vrlo, vrlo onako uh, kritična prema novom nacrtu zakona o visokom obrazovanju u kantonu Sarajevo, jer je zakon kao takav vrlo retrogradan, vrlo antievropski, vrlo antireformski i uh, antiustavan, čak u pojedinim članovima. Dakle, ovaj uh, ću naravno ljudima koji, koji se tim bave da to malo više pravno jeli, u temelji, ali Mi smo imali niz različitih rasprava, čak i javna rasprava koja je organizirana po ovom pitanju na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu a i vanredna sjednica koja je sazvana upravo po ovom pitanju, dakle da se, da se neki zajednički diskurs ovaj, uzme, neki zajednički stav kako bismo mogli da. odreagirati. I, I sada već imate širu javnost koja je uključena u to, ne samo akademsku javnost. I mislim da a, postoje naznake da, da bi a, ovaj zakon u prijedlogu mogao dobiti a, malo drugačiji okvir, da ipak a, se nas, gla, naš glas čuje i to je ono što je onako optimistično. A, jer evo koliko sam uspjela čuti da, da će se uvažiti svi naši mandmanji na izmene i dopune ovog zakona. A, da će se kreirati zapravo taj pravno, formalni, jeli, legitimni tekst zakona. A, malo drugačije je da se tu neće zanemariti prava i profesora kao što je ovo zaista... E, onako jeste bio populistički prijedlog, ja bih rekla, zaista prijedlog nacrta zakona koji se nije bavio dubokom analizom, niti je pravio komparaciju univerziteta, to jest visokoobrazovnih procesa u drugim zemljama, pa čak ni u drugim kantonima. Mislim, eto, to, eto koliko je to bilo u samoj osnovi ograničeno, pazite. Dakle, a, i, i ta radna grupa, ta komisija koja se bavila izradom nacrta ovog zakona je vrlo diskutabilna jer mislim da, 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 da je tu imala upliv neka, da tako kaže, malo ispolitizirana grupica ljudi koja zaista čini mi se da ne radi u interesu javnog dobra i u interesu zaštite univerziteta. Jer vi pazite, ovim zakonom, ako ovako prođe, se oduzima potpuna autonomija univerziteta, autonomija senata. Tako da evo naš konkretno prijedlog za rješenje, ukoliko ne prođu svi ti amandbanski ovaj prijedlozi, jeste da se ovaj zakon potpuno povuče iz procedure pa da se o njemu zaista otvori malo, malo stručnija javna rasprava, da se uključe druge radne grupe, dakle da su to ljudi zaista iz akademske zajednice, da su to ljudi koji, koji znaju, dakle žive taj život, žive život akademije a, i obrazovnog duha a, i da su to naravno vrsni pravnici i stručnjaci koji mogu dakle, to pretočiti u, u tekst zakona, a ne znate. Ova, Evo sam... radnici koji zaista čini mi se da, da nemaju generalno dovoljno znanja da o tome govore. I to je ono što je problem. Ali evo, mislim, obzirom da, da, da se kon, konačno akademska zajednica malo probudila, mi smo progovorili o tome, mi smo zaista zauzeli vrlo agresivan stav i nećemo odustati od toga i nadati se da, da na zastupnici u Skupštini kantona Sarajevo neće podržati prijedlog zakona koji je retrogradan, koji uništava, uh, sistemski uništava državni obrazovni aparat. Profesorce, s obzirom na to da je ova tema i takako aktuelna, mi ćemo se u skorije vrijeme ponovo družiti ovdje u našem stupnju studiju. Vama hvala mnogo na izdojenom vremenu, na svim ovim pojašnjenjima, objašnjenjima i svakako na ekskluzivnim informacijama za naše gledalce. Hvala vama. Hvala. Zaista ovo je jako bitna tema. Hvala vam još jednom.